TV Manijak, emisije za sve uzraste. Premijera filma Dara iz Jasenovca. Najiščekivaniji srpski film ove godine, Dara iz Jasenovca, reditelja Predraga Antonijevića, snimljen uz podršku Filmskog centra Srbije, imaće ekskluzivnu svetsku televizijsku premijeru na Radio-televiziji Srbije 20. februara u 20 časova i 5 minuta bez mogućnosti odloženog gledanja na prvom programu. Dara iz Jasenovca, film o kome se govori sa obe strane Atlantika, srpski kandidat za Oskara, istorijska drama koja je pokrenula lavinu komentara od pozitivnih do negativnih. Film je premijerno prikazan 25. novembra u Gračanici. Beogradska premijera uz prisustvo autorske i glumačke ekipe zakazane za 22. april kada se obeležava 76 godina od proboja posljednjih zarobljenika iz logora Jasenovac. Istorijska drama o stravičnim zločinima u Drugom svjetskom ratu od 5. februara sa uspehom se prikazuje u bioskopima širom Amerike. Na red je došla i publika u Srbiji. Odluka da se film prikaže na televiziji pre normalnog života u bioskopima je nezavisno doneta od reditelja Antonijevića i mene, a prouzrokovana je svom pričom koja se dešava oko filma, njegove nominacije za naše kandidata za Oskara, a pogotovo na par neumesnih i neosnovnih kritika, da je film naša propaganda i da Srbi nisu bili žrtve u Jasenovcu. Tako da je naša želja bila da prikažemo film pre vremena, da ga što više ljudi vidi, istakao je producent filma Maksa Ćatović. Značajno je da Radio-televizija Srbije u ovom trenutku emituje film Dara iz Jasenovca. Bilo je dosta kontroverzije u vezi sa ovim filmom, od društvenih, istorijskih, umetničkih, i mislim da je pravi trenutak da građani Srbije pogledaju ovaj film i donesu svoj sud. Smatramo da je veoma značajno što se ova traumatična i bolna tema našla na filmskom platnu, odnosno u jednom filmu, i da se problem i trauma Jasenovca sagleda iz perspektive srpskih žrtava, navela je glavna i odgovorna urednica zabavnog programa Olivera Kovačević. Film Dara iz Jasenovca snimljen na osnovu autentičnih svedočanstava preživjelih logoraša. Posle zvanične premijere u Beogradu naći će se na repertoaru bioskopa u Srbiji. Režija Predrag Antonijević, scenarij Nataša Drakulić, producenti Predrag Antonijević, Maksa Ćatović, Petar Vukačinović, Miša Reljić, Michael Berenbaum. Glavne uloge: Biljana Čekić, Zlata Vidović, Nataša Ninković, Igor Đorđević, Marko Janketić, Vuk Kostić. Muzika: Aleksandra Kovača, Roman Goršček. Dizajn zvuka: Goran Maksimović, Ognjen Popić. Kinematografija: Miloš Kodemo. Scenografija: Goran Joksimović. Montaža: Filip Dedić. Izdavačka kuća: Dandelion Productions. Film Danas Komuna. Distributer Megacom Film, 101 Studios, Universal Pictures.